Epidemiološka situacija u Tuzlanskom kantonu ima tendenciju usložnjavanja ukoliko se posmatra na osnovu broja zaraženih osoba, kažu iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. U zadnja 24 sata registrovano je, urađeno je preko skoro 300 testiranja, 29 novih pozitivnih slučajeva. Zadnje 24 sata imali smo dva smrtna ishoda, pri čemu se radi o osobama starije životne dobi, ali koji su imali komorbiditetnu sliku hroničnih bolesti tipa moždanog udara, kardiovaskularnih oboljenja, dijabetesa i malignih bolesti. Virus se u Tuzlanskom kantonu širi i u radnim kolektivima. Rezultati PCR testova brzo budu gotovi, tako da se zaraženi upućuju na bolovanje i izolaciju. U svakom slučaju, situacija koja zahtjeva ozbiljan pristup, evo da kažemo, razmatranje mogućih pooštravanja mjera na nivou čitave federacije u skladu sa dešavanjima u okruženju, u smislu, evo da kažemo, onih mjera koje mogu smanjiti, da kažemo, transmisiju unutar zajednice. Prateći smjernice Svjetske zdravstvene organizacije, Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona uglavnom testira i kontakte zaraženih osoba kako bi širenje koliko toliko držali pod kontrolom.